Opština Gadžin Han se nalazi na nekih 15 km od dva glavna koridora koje prolaze ovim delom Srbije. To su E75 i E80. Sam Gadžin Han je centar između ova dva putna pravca. Ono što je važno za Gadžin Han jesu prirodni potencijali kojima raspolaže opština Gadžin Han, rudno bogatstvo, nemetalne mineralne sirovine kao što su kalcit, gde su istražni radovi već urađeni, gde projektna dokumentacija postoji. Zatim bentonit koji se nalazi u atarima sela Ličje, Ravna Dubrava, zatim Gornje Vlase i koji se delimično već eksploatiše i aktiviranje industrijskih kapaciteta koji postoje na području opštine Gadžin Han i koji delimično sada rade. Prvenstveno se misli na brownfield investicije vezane za kapacitete Elida u Donjem Dušniku gde imamo preko 2 hektara pod krovom, zatim započeti objekat hladnjače, uređenje postojećih industrijskih zona. Upravo se rade planovi detaljne regulacije koji treba da definišu te prostore kako bi se krenulo u otkup zemljišta i njihovo komunalno uređenje, s tim da naglasio bih da postoji mogućnost da privatni investitori i sami kupe zemljište, odnosno da sami investiraju i da vlasnici tog zemljišta, a ne da to zaštitu. Što se tiče poslovne politike opštine Gadžin Han, vi u Gadžin Hanu možete da dobijete dozvolu za 1 dan pod uslovom da vam je dokumentacija uredna i posao već radi. Dokaz takve poslovne politike jeste i činjenica da na području opštine Gadžin Han imamo registrovano blizu 600 radnji i 80 preduzeća koje posluju na području opštine Gadžin Han.
Opština Gadžin Han ima strategiju razvoja turizma kao i mnoge druga strateška dokumenta koja se i primenjuju i ono što opština Gadžin Han pokušava vezano za razvoj turizma jeste razvoj ruralnog turizma, razvoj seoskog turizma, vezano za domaću radinost, vezano za privatne investicije, kao i razvoj turizma netipičnog u smislu da se iskoriste potencijali Suve planine, jer ona će u jednom kraćem periodu biti zaštićeno prirodno dobro, a nadamo se jednog dana i park prirode. Já jsem Martin z Česka, jsme tady s kamarádem na dovolené. Planina je nádherná, perfektně se tady jezdí.